Za realizaciju tri projekta lokalna samouprava opštine Kanjiža je dobila bespovratna sredstva na konkursima pokrajinskog sekretarijata za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova autonomne pokrajine Vojvodine. Za sufinansiranje sva tri projekta ugovori su potpisani 5. decembra u Novom Sadu, od kojih su dva iz oblasti elektronskih komunikacija i razvoja informacionog društva. Prvi projekat je uspostavljanje hotspot lokacija u Adorjanu, Horgošu i Oromu. Ukupna vrednost ovog projekta je 240.000 dinara, a od tog iznosa je 204.000 sufinansiran sa strane pokrajinskog sekretarijata. Moram naglasiti da i u prošloj godini smo uspešno aplicirani na ovom konkursu, tako već postoji tri takva hotspot lokacija u našoj opštini, tačnije u Martonošu, u Kanjiži i u Totovom selu. Cilj ovog projekta je da omogućimo građanima korišćenje hotspot lokacije za javni besplatan pristup internetu. Ciljna grupa ovog projekta su mladi ljudi, međutim moramo naglasiti sa razvitkom prenosivih računara i pametnih telefona, ne samo mlađa generacija, nego svi mi koristimo svaki dan interneta. Tako sa realizacijom ovog projekta, pored Kanjiže, Totovog sela i Martonoša, i Horgoš, i Adorjan, i Orom će dobiti ovakvu Wi-Fi hotspot lokaciju. Drugi projekat za koji su dobijena sredstva je uspostavljanje sistema video nadzora u vaspitno-obrazovnim ustanovama, osnovnim školama 10. oktobar u Horgošu i Kiš Ferencu u Trešnjevcu. Ovaj projekat vredan je 823.000 dinara, a iz pokrajinskih sredstava obezbeđeno je 690.000 dinara. Već naziv bezbedna škola ukazuje na značaj ovog projekta. Lokalna samouprava mora da stara o bezbednošću u obrazovnim ustanovama. Trudimo se da u svakoj godini izdvojimo dovoljno sredstva za redovno održavanje naših obrazovnih ustanova, snosimo troškove čuvara u školama i mislimo da sa realizacijom ovog projekta na jedan ozbiljan način možemo dopuniti ove naše trudove da obezbedimo što bezbednije škole. Realizacija samog projekta služi kao preventiva. Obe škole će dobiti po 8 kamera koji će biti montirani na najfrekventnijim tačkama škole. Za sufinansiranje projekta planskog uređenja turističkih tematskih celina za rekonstrukciju blatnog bloka u specijalnoj bolnici za rehabilitaciju Banja Kanjiža dodeljeno je 4,5 miliona dinara. To je zajednički projekat lokalne samouprave i Banje Kanjiža za koji je Kanjiška opština dobila najveći iznos na konkursu na kome je ukupno raspodeljeno 20 miliona dinara. Kako u Kanjiži banjski turizam ima tradiciju preko 100 godina i sastavni je deo turističke ponude, zamenik predsjednika opštine Hužvar je istakao da je razvoj banjskog turizma nezamisliv bez zajedničkog poduhvata opštine i Banja Kanjiža. Sredstva koje je Banja Kanjiža dobila od Pokrajinskog sekretarijata za privredu i ravnopravnost polova biće upotrebljena za unapređenje zdravstveno-turističke ponude, naime za rekonstrukciju blatnog bloka, kako pakovanja, tako blatno kupanja koje nameravamo da izradimo u centralnom objektu. Značajno je da se ovo kupanje može upotrebiti kako u zdravstvene, tako preventivne svrhe, konkretno u delu wellness bloka Banje Kanjiža. Naravno da će ove inovacije koje planiramo da sprovedemo doprineti povećanju sopstvenih prihoda, takođe u daljem razvoju turizma ove opštine.